Pored gradonačelnice Palurović i predsjednika Skupštine grada Predraga Vukićevića, vence su položili predstavnici garnizona Kruševac, Rasinskog upravnog okruga, delegacije rezervnih vojnih starešina, Subnora ratnih vojnih invalida, Udruženje Bojevo bratstvo, Udruženje boraca, Udruženje srpsko-ruskog prijateljstva, Udruženja za negovanje slobodarskih tradicija. Dan državnosti Srbije obeležava se u znak sećanja na 15. februar 1804. godine, kada je na verski praznik Sretenje pod vođstvom Karađorđa u Orošcu počeo prvi srpski ustanak, borba za oslobođenje od viševekovnog robovanja pod Turcima. Na isti dan 1835. godine na Velikoj narodnoj skupštini u Kragujevcu proglašen je prvi ustav Srbije, poznat kao Sretenjski ustav, koji označio i početak savremene srpske državnosti. Sretenje je za Dan državnosti Srbije proglašeno 10. jula 2001. godine.